Druženje pčelari su iskoristili da se, između ostalog, upoznaju sa gubicima pčelinjih zajednica tokom zimskog perioda, problemom s kojim se ove godine susreću gotovo svi pčelari. U cilju pronalaženja rješenja upriličeno je i predavanje o zimskom tretiranju pčelinjih zajednica sa oksalnom kiselinom. Zapravo ovo se nalazimo znači, u periodu novembra mjeseca, dakle u vremenu kada je dakle, idealno vrijeme kad se treba obaviti znači, tretiranje. Dakle, znamo da je varroa jedan od glavnih nametnika i kao takva limitirajući značaj za ukupno pčelarstvo. Dizdarević je dodao da će slično druženje za velikokladuške pčelare biti organizirano i sredinom mjeseca decembra. Pored brojnih predavanja, planiran je odlazak pčelara na sajmove pčela u Gudovcu i Beogradu. Na druženju velikokladuških pčelara razmatran je i prijedlog plana rada udruženja za narednu godinu.